أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Hazreti Halifatul Mesih peti, da Allah bude njegov pomagač, je rekao da je u prošloj hudbi govorio u vezi pobunjenika i pobuna koji se desile u toku hilafeta Hazreti Ebu Bekra radijallahu anhu, i u vezi 11. ekspedicije ovo je zabilježeno. Muhadžir bin Ebi Umeja je bio predvodnik ove ekspedicije i to protiv pobunjenika i odmetnika iz Jemena. Ebu Bekr radijallahu anhu mu je dao zastavu i naredio mu da se prostavi armiji Asvad Ansija i da pomogne onima koji su bili napadnuti od Kejsa bin Makšua u Jemenu. U to vrijeme dva plemena ili naseljenici su bili u Jemenu. Saba i Himjer pleme, to su bili starosjedioci tu, a ta druga grupa je bila ljudi koji su došli iz Perzije i oni su zvati Abna. U tim danima Abna ljudi su bili kao najmoćniji ljudi, iako ih je bilo manjina u Jemenu. Neko vrijeme kralj Jemena je bio pod upravom Kosrosa i mnoga vlada ili ti koji su izvršavali funkcije u vladi su bili ispod ove uprave Abna plemena. Zapisano je da je Hazreti Ebu Bekr radijallahu anhu naredio Hazreti Muhadžiru da ide prema ovom plemenu. I kad završi posao u Hadramautu, da pomogne onima koji su se borili protiv Kinda plemena. Ovo je veliki, široki region u istočnom Jemenu i bilo je mnogo gradova. 216 milja je Hadramaut i Sana bili udaljeni. Kinda je ime jemenskog plemena. U vezi Hazreti Muhadžira detalji, zapisano je da je njegovo ime bilo Muhadžir bin Abi Umeja bin Mugira bin Abdillah. On je bio brat od Umi Selema, jedna supruga od poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Učestvovao je u bitci na Bedru, ali se borio na strani nevjernika. Hišam i Masud, dvojica njegovih braće, su tad ubijeni na Bedru. Njegovo pravo ime je bilo Velid, ali poslanik sallallahu alejhi ve sellem mu je dao drugačije ime. Prema jednom hadisu, Hazreti Muhadžir je ostao iza kada je bila borba Tabuk. Kad je poslanik sallallahu alejhi ve sellem se vratio iz te borbe, nije bio zadovoljan s njim. Jedan dan Hazreti Umi Selma je prala kosu poslanika sallallahu alejhi ve sellem i rekla je poslaniku sallallahu alejhi ve sellem: kako da imam od bilo čega korist kada si ti nezadovoljan sa mojim bratom. Čim je Hazreti Selma vidjela da na poslanikovom licu nema više
znači nezadovoljstva, pokazala je jednoj sluškinji da pozove njenog brata. Njen brat je došao i objašnjavao je poslaniku sallallahu alejhi ve sellem zašto nije otišao, šta se je desilo i tako poslanik sallallahu alejhi ve sellem je prihvatio njegovo objašnjenje i postao je ponovo zadovoljan sa njim. I postavio ga je za guvernera Kinda. Kako god on se tad razbolio i nije mogao da ode, onda je napisao Zijadu pismo da radi Hazreti Muhadžirov posao i kada se on oporavi i kad se je oporavio, on je otišao znači u to mjesto i bio je guverner u Nadžiran i u tom regionu Jemena. I također mu je naredio da se bori. U toku vremena poslanika sallallahu alejhi ve sellem bilo je znači mjesto gdje je odmetništvo počelo da se dešava u toku poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Zulhimjar Abdulrahman bin Kab je to znači predvodio tu grupu. Bio je poznat kao Aswad Ansi po tom imenu i on je znači bio poglavica jemenskog Ans plemena. Bio je nazvan Aswad zbog toga što je imao tamnu put. U jednom hadisu Ihala bin Kab bin Auf mu je ime zabilježeno umjesto Abhala bin Kab. Zulhimar je bilo njegovo kao nadimak jer je bio uvijek kao prekriven nekim platnom. Zulhumar također je bilo jedna od nadimaka što je neko značilo da je neko uvijek u pijanom stanju. Ali on poslije promijenio svoj nadimak kao Rahmanul Jemen, kao što je Muselma se zvao kao Rahmanul Jemama. I također je tvrdio da je on dobivao objave i kao da mu je obavješteno o svim znači spletkama njegovih neprijatelja. On je bio kao gatar i pokazivao bi raznu magiju ljudima. U Buhariju časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem je znači bio obavješten u vezi ovoga preko usnu da će se pojaviti dvojica lažnih poslanika. Hazreti Ebu Hureyra radijallahu anhu prenosi da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao dok sam spavao, sanjao sam da su mi kao blago ovog svijeta doneseno i dvije kao zlatne narukvice su stavljene u moje ruke i ja sam bio vrlo nezadovoljan s tim. Allah mi je tad rekao da puhnem u njih i kad sam to uradio, one su nestale. I ja sam ovo protumačio da će se pojaviti dvojica lažova, Aswad Ansi iz Sana i Muselma Kazab iz Jemama. Kad je poslanik sallallahu alejhi ve sellem napisao pismo perzijskom znači caru Kostrosu i pozvao ga je u islam, on je znači tada taj car je postao vrlo ljut i naredio je Badhanu nekom iz Jemena da kao ode i odrubi glavu ovoj osobi, to jeste časno poslanik sallallahu alejhi ve sellem. Bazan je poslao dvije osobe poslaniku sallallahu alejhi ve sellem. Kad su oni došli kod poslanika sallallahu alejhi ve sellem, poslanik sallallahu alejhi ve sellem je rekao: Allah me je informisao da je vaš kralj ili taj car ubijen, da ga je ubio njegov sin i da je on sada car Perzije. I također je tad poslanik sallallahu alejhi ve sellem pozvao ovog Bazana u islam i ako prihvati islam da će on ostati guverner Jemena i dalje. I oni su se vratili ovom Bazanu i informisali su ga i u vezi šta je poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao i onda također je dobio vijesti iste u vezi šta se zaista desilo tom perzijskom kralju gdje je Kostrosov sin Širavej ga je ubio i preuzeo kraljevstvo.
Kad je ovo Bazan doživio, on je prihvatio poziv u islam. I časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem mu je naredio da bude guverner Jemena. Hazreti Musa Maud radijallahu anhu u vezi ovog poziva poslanika sallallahu alejhi ve sellem Kostrosu u islam je zapisao sljedeće. Abdullah bin Huzafa prenosi: kada sam došao kod Kostrosa u dvorac, tražio sam dozvolu da uđem kod njega i dobio sam dozvolu. Kada sam prišao bliže da mu dam pismo od poslanika sallallahu alejhi ve sellem, on je naredio da mu prevodioc znači ovo pročita i prevede. Kada je taj njegov prevodioc završio, Kosros je uzeo to pismo i podarao ga. Abdullah bin Huzafa se vratio kod poslanika sallallahu alejhi ve sellem i ispričao mu šta se je desilo. Kada je poslanik sallallahu alejhi ve sellem ovo čuo, rekao je: šta je on uradio tom mom pismu, to tako će i Allah dželešanuhu njegovom carstvu da uradi. Jevreji koji su se iz Bizantije preselili u Iran, oni su propagirali svašta u vezi islama i da je na taj način Kosros dobio te dezinformacije i znači ponašao se na takav način zbog ovih znači jevrejskih znači izbjeglica koji su došli u njegov Iran. I oni su znači bili u skladu sa Kostrosom, pomagali su mu i oni su kao postali jedan omiljeni njegov narod. I na ovakav način taj Kosros je postao toliko ljut na ovo pismo koje je došlo od poslanika sallallahu alejhi ve sellem i generalno u vezi poslanika sallallahu alejhi ve sellem. I znači šta su Jevreji govorili, na primjer da poslanik želi da oduzme njegovo carstvo. I sad kad je ovo pismo došlo, on je znači kao potvrdio da je to. Drugim riječima, znači on je smatrao da poslanik želi to njegovo carstvo za njega. I onda je Kosros napisao tome u Jemenu guverneru kojeg je on postavio tu pismo i rekao: jedan iz Korejšija čovjek tvrdi da je poslanik. I kao pretjerao je u svemu, pošalju dvojicu vojnika da ga uhvate i da ga vrate, da ga dovedu ovdje kao u njegov sud. I to je znači Badani uradio, poslao je. Također mu je dao im je pismo koje je napisao poslaniku sallallahu alejhi ve sellem i kao rečeno je u tom pismu, čim dobije poslanik sallallahu alejhi ve sellem to pismo, da odmah se pojavi sa ovom dvojicom vojnika u sudu tog Kostrosa. Ova dvojica su krenuli prema Meki, ali kad su došli do Tajfa, rečeno im je da poslanik živi u Medini i onda su oni krenuli u Medinu. I oni su rekli, ako poslanik sallallahu alejhi ve sellem ne dođe s njima, da će Kosros napasti i kao zatrati cijeli znači taj narod i poslanika sallallahu alejhi ve sellem. I insistirali su da poslanik sallallahu alejhi ve sellem krene s njima. Poslanik sallallahu alejhi ve sellem je rekao: zašto vi ne dođete sutra kod mene opet? A poslanik sallallahu alejhi ve sellem se molio cijelu noć i onda ga je Allah obavijestio da će Kosrosa ubiti znači njegov vlastiti sin i to desit će se u ponedjeljak te iste godine. Naveo je mjesec. Prema nekim drugim hadisima se spominje sin je ubio oca ove iste noći. Moguće je da je tad bio taj 10. Džemadil Ula kao što je navedeno ranije. Izutra je poslanik sallallahu alejhi ve sellem poslao za ovu da jemenska delegacija dođe kod njega i rekao im je šta mu je Allah objavio preko noći. I onda je napisao također ovom Bazanu poslanik sallallahu alejhi ve sellem pismo i informisao ga u vezi svega ovoga. Kad su mu donijeli pismo, Bazan je rekao: ako je ovaj čovjek istiniti poslanik, ovo će se zaista desiti. Ali ako nije ovo istina, onda ni oni ni njegovi ljudi nisu više kao sigurni. Ubrzo došao je brod iz Irana u Jemen i također je doneseno pismo od kralja. Kada je vidio pečat novi na tom pismu, ovaj guverner je odmah znao da je
ovo što je poslanik mu sallallahu alejhi ve sellem rekao, ovo predskazanje koje se ispunilo istinito. Iran je bio pod vladom znači novog kralja, jer novi pečat je bio od novog kralja na pismu. U pismu je pisalo od Kosrosa Širavej, Bazanu, guverneru Jemena. Ubio sam svoga oca, znači prijašnjeg kralja, zato što je uradio krvoprolića u našoj zemlji. Ubijao je časne ljude i svoje znači ljude je tretirao vrlo loše. Čim dobiješ ovo pismo, pozovi sve znači upravnike i traži njihovu lojalnost meni. Naređenje da uhapsiš poslanika iz Arabije, što je moj otac naredio, to možeš da, kao to nije više kao potrebno. Bazan je bio toliko impresioniran ovim da je odmah tu on i njegovi znači prisutni prihvatili islam i informisali su poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Ovo je znači spomenuo Hazreti Muslim Maud u knjizi Uvod u učenje ili proučavanje časnog Kur'ana. Kad je Bazan preminuo, poslanik sallallahu alejhi ve sellem je postavljao razne muslimanske guvernere u Jemenu. Muaz bin Džabel je znači bio postavljen kao učitelj za cijeli taj region i on je redovno znači posjećivao te regione. Asvad koji je bio kao gatar je pridobio veliki broj sledbenika kroz njegove ove znači trikove i kao magiju i onda je posle tvrdio da je i poslanik. Rekao je ljudima da mu melek dolazi i govori mu o svemu i kao govori mu također i tajne njegovih neprijatelja. Onda mnogi neuki i jednostavni ljudi su mu se pridružili. Onda je rekao da Jemen pripada jemenskom narodu i onda znači mnogi ti ljudi iz Jemena su se bavili time da Jemen samo njima pripada kao nacionalizam. I ovo je znači taktika koja, ovaj nacionalizam je jednostavno taktika koja se i dan danas koristi. U cijelom svijetu vidimo znači razna dešavanja zbog ovakvog ponašanja i onda znači tad islam još nije bio kao glavna vlada u Jemenu i ovi iz Jemena narod se jednostavno bavio time da ne želi da njih bilo ko sa strane upravlja. Kad su ove vijesti došle u Medinu, poslanik sallallahu alejhi ve sellem se bavio ovim problema ili izrecanjima kazne koje se desilo onim prekršnicima iz borbe Mota i on je tada pripremao armiju koju je predvodio Hazreti Usama da se bori sa onima koji su dolazili sa sjevera. Poslanik sallallahu alejhi ve sellem je poslao poruku znači poglavicama u Jemenu da se bore protiv ovog Asvada i čim se Usamina vojska vrati, znači kao pobjednici on će poslati njih u Asvad Ansi je imao 700 znači konjanika, imao je veliku armiju. Onda je imao znači također u armiji one koji su bili na kamilama i znači njegova armija se je povećala. Amar bin Madi Kerib u nekom plemenu je bio njegov kao predstavnik. Bio je kao vrlo dobar konjanik, pjesnik u Jemenu. Abu Saur mu je bila nadimak. U 10. hidžretskoj iz Benu Zabib on je bio u delegaciji koji su došli kod poslanika sallallahu alejhi ve sellem i prihvatili su islam od poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Poslije smrti poslanika sallallahu alejhi ve sellem on je također se odmetnuo od vjere, ali se poslije ponovo vratio istini i u Kadsi je također borbi učestvovao i bio je vrlo uspješan. I u zadnjim danima Hazreti Omerovog hilafeta on je preminuo. Asvad Ansi je prvo napadnuo ljude iz Asvad plemena, ne iz drugog nekog plemena. Onda je napao Sana,
Šehr bin Bazan je tu bio glavni da se suprotstavi njemu, ali je ubijen. Muaz bin Džebel je također bio u Sana, ali je otišao tad kod Ebu Musa u Marib i obadvojica su otišli u Hadramaut otale. I tako Asvad Ansi je znači preuzeo sve dijelove Jemena. Kad je Šehr bin Bazan bio ubijen, Asvad Ansi je znači na silu oženio njegovu udovicu. Ona se zvala Marzubana ili u drugim knjigama se spominje njeno ime Azad. U isto vrijeme poslanik sallallahu alejhi ve sellem je poslao pismo muslimanima, znači iz Jemena i Hadrabauta. Naredio im je da se bore protiv Asvad Ansija. Zatim Muaz bin Džebel je znači bio glavni za ovaj posao i muslimani su se znači okupili. Čisnes Delhi kaže, kad je pismo od poslanika sallallahu alejhi ve sellem stiglo, Džišeš Delmi se ova osoba zvala. On je bio znači među ljudima u Jemenu kojima je poslanik sallallahu alejhi ve sellem poslao pismo i naredio da ubiju ovog Asvada Ansija. Ferozi Dazove i on su to i uradili. Vabar bin Joannes ime se također zabilježava kao Vabra. On je bio iz Abna u Jemenu i on je također otišao u 10. hidžetskoj poslaniku sallallahu alejhi ve sellem iz Jemena da prihvati islam. On kaže u tom pismu poslanik sallallahu alejhi ve sellem nam je naredio da ostanemo istrajni u svojoj vjeri i da pobjedimo Asvad Ansija preko borbe ili neke druge strategije. Također nam je naređeno da prenesemo ovu poruku poslanika sallallahu alejhi ve sellem svima onima koji su bili čvrsti u islamu i koji su bili znači spremni da odbrane vjeru. I mi smo izvršili ove upute poslanika sallallahu alejhi ve sellem, ali smo shvatili da postignemo to bio je veliki znači izazov za nas. Ništa Delmi kaže, mi smo tad saznali da između Asvada i Kejsa se vodi isto znači neki nesporazum i shvatili smo da se taj Kejs bojao za svoj život. U vezi ovog Kejsa se vode različite znači različita mišljenja u vezi njegovog potomstva i imena. Hubeira bin Abdi Jeguz, neki govore da se zvao, a drugi Abdi Jeguz bin Hubeira. Ebu Musa kaže da su ga zvali Kejs bin Makšu. Prema nekima govori se da on nije bio ashab poslanika sallallahu alejhi ve sellem, dok drugi govore da je on se upoznao s poslanikom sallallahu alejhi ve sellem i da je također prenio nešto od poslanika sallallahu alejhi ve sellem kao što je poslanik rekao. I on je bio među onima koji su ubili Asvad Ansija. I bio je bratić od Amar bin Mati Kerim. On je bio jedan koji se odmetnuo od islama, ali se poslije ponovo vratio u islam. I njegovo ime se mnogo spominje u vezi osvajanja Iraka i borba Kadsija. I da se borio uz Hazreti Alija u bitci Safin i da je tu bio ubijen. Nišnam Telmi kaže, pozvali smo Kejsa u islam i prenijeli mu poruku poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Njegova reakcija je bila taka da je kao da smo mi s neba došli i odmah je prihvatio islam. I također smo poslali pisma mnogim poglavicama i oni su bili spremni da se bore protiv Asvada. I napisali su nam pisma, znači davajući svoju zakletvu da će biti na našoj strani. I mi smo napisali njima da dok ne dođe od nas, znači naredba, trebaju da ostanu gdje su, znači da ne započinju nikakvu borbu. Slično poslanik sallallahu alejhi ve sellem je napisao pisma svim u Nadžranu u vezi Asvada. I oni su prihvatili što je poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao. Kad je Asvad ovo saznao, on je znači shvatio da mu se približava njegov kraj blizu. Dešvan Delmi kaže da je jednostavno razvio tu ideju i otišao je kod Asvadove žene. Znači ona je bila udovica od Šehr bin Bazan. Asvad je nju oženio kad je ubio njenog muža
Podsjetio sam je ko je ubio njenog prvog muža i mnogi drugi članove njene porodice koje je on ubio i kako ih je znači osramotio. I tražio sam njenu pomoć da nam pomogne protiv njega. Ona se vrlo rado tome složila. Tako mi Allaha, ja na njega gledam, na tog Asvada, kao najgore Allahovo stvorenje. On znači ne daje nikakve znači poštovanje Allahu, niti on znači se kloni bilo čega što je Allah zabranio. I onda informišite me kad ste god vi spremni i ja ću da budem vaš pomoćnik. I znači čitav plan se sklopio i uz njenu pomoć ušli su u tvrđavu i ubili su ga. I onda neko je glasno sa te tvrđave obznanio da je Asvad Ansi mrtav. Tada su se muslimani i nemuslimani oko te tvrđave okupili i ezan je bio proučen i oni su rekli ašhadu enne Muhammeda Rasulullah, znači svjedoče da je Muhammed Allahov poslanik i da je Asvad Ansi bio lažov. I oni su tako bacili njegovu glavu ispred tog naroda. I na ovaj način u toku 3 mjeseca, u roku 3 mjeseca, ova znači opozicija i sve se je završilo. Prema drugom hadisu kaže se da je bilo to 4 mjeseca period. I svi guverneri, svi radnici su znači počeli da izvršavaju svoj posao kako su i trebali. Hazreti Muaz bin Džabel je predvodio namaz njima. Oni su poslali poslaniku sallallahu alejhi ve sellem izvještaj u vezi ovoga, ali poslanik sallallahu alejhi ve sellem je već bio preminuo. Prije nego što je poslanik sallallahu alejhi ve sellem preminuo, dobio je objavu da je taj Asvad Ansi bio ubijen. I on je, poslanik sallallahu alejhi ve sellem je informisao svoje ashabe u vezi ovoga. I rekao je da je Feroz ga ubio. Kad je Ebu Bekr radijallahu anhu postao halifa, prvu dobru vijest je dobio u vezi smrti Asvad Ansije. Poslanik sallallahu alejhi ve sellem kad je dobio objavu o smrti ovog Asvada Ansija, izutra je preminuo. Prema drugom hadisu, vijesti su stigle u Medinu kada je se obavljala dženaza poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Dok u drugom hadisu se stoji otprilike 10 do 12 dana poslije smrti poslanika sallallahu alejhi ve sellem, vijesti su stigle u Medinu u vezi Asvad Ansi smrti. I tada je Hazret Ebu Bekr već bio halifa. Znači postoje razni ti hadisi, ali u svakom slučaju ovo se desilo u tim danima, 8 do 10 dana prije ili poslije poslanikove smrti. I poslije njega, znači kad su ubili Asvada, muslimanska vlada se uspostavila u Sana, ali opet još jedan znači protivnički znači događaj se opet desio u Jemenu. Kada su se vijesti proširile da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem preminuo u Jemenu, situacija koja se tada bila popravljala se pogoršala. Kejs bin Abdi Jaguz se pridružio Ferozu. Oni su znači opet se odmetnuli od islama. Bio vrlo inteligentna i odlučna osoba i bio je veliki nacionalista. Dok su Perzici bili u Jemenu, on je uvijek, to mu je uvijek smetalo. Želio je znači da ih eliminiše. On je bio uspješni komandant armije i znači iz Asvadove armije s komandantima se je dogovorio da odstrane Abna iz svoje zemlje, to pleme. I onda također sa Ferozom i Bazove se nije imao dobar odnos. Ubio je Bazoveja. Feroz je pobjegao mu. Feroz je poslao pismo Ebu Bekru da je on lojalan i njegovo pleme Abna i tražio je pomoć od Ebu Bekra i rekao je da su oni spremni da daju svako žrtvovanje za islam. Zabilježeno je kad je poslanik sallallahu alejhi ve sellem preminuo, guverner u Hadramautu je bio Zijad bin Labid. Hazret Zijad bin Labid je bio ashab poslanika sallallahu alejhi ve sellem
njegov sin se zvao Abdullah i došao je da vidi poslanika sallallahu alejhi ve sellem sa 70 znači pratioca u drugoj zakletvi Akba i prihvatili su islam. I kad se vratio u Medinu, u Benu Bajaza plemenu je znači porazbijao sve idole i onda se migrirao, preselio se kod poslanika sallallahu alejhi ve sellem u Medinu i ostao je u stvari u Meku. Iz Medine se preselio u Meku kod poslanika sallallahu alejhi ve sellem i ostao je tu uz poslanika sallallahu alejhi ve sellem sve dok poslanik sallallahu alejhi ve sellem nije se preselio u Medinu, gdje se i on preselio, vratio se u Medinu. I zbog ovoga Hazret Zijad je bio poznat kao i muhadžir i ensarija, jer je on bio muhadžir, preselio je iz Mekke u Medinu, ali je bio rodom iz Medine. Hazret Zijad je se učestvovao je u bitki na Bedru, Uhudu i svim ostalim uz poslanika sallallahu alejhi ve sellem. I kad je poslanik sallallahu alejhi ve sellem se preseljavao iz Mekke u Medinu, prošao je kroz naselje Benu Bejaza. Hazret Zijad je rekao ehlan ve sehlan, dobrodošao. I dao je svoju kuću poslaniku sallallahu alejhi ve sellem, kao nudio mu je kuću svoju da boravi u njoj. Poslanik sallallahu alejhi ve sellem je rekao pusti moju kamilu jer će naći svoje kao mjesto i odredište. U Muharemu 9. hidžretskoj poslanik sallallahu alejhi ve sellem je znači izabrao različite ljude koji su prikupljali zekat i druge financije i u Hadramautu je poslao Hazreti Zijada i tu je boravio sve do hilafeta Hazreti Omera radijallahu anhu. I bio je oslobođen tog znači posla i onda se preselio u Kufa i preminuo je u 41. hidžretskoj. U vezi Hazreti Muhadžir ekspedicije u Nadžran, od 11 zastava koje je pripremio Hazreti Ebu Bekr, Hazreti Muhadžir bin Ebi Umeja je bila zadnja armija koja je otišla iz Medine prema Jemenu i s njim u njegovoj vojsci su bili i muhadžiri i ensarije. Halid bin Usid, emir Mekke, kad je njegova vojska od Hazreti Muhadžira prošla kroz Meku, se pridružio im. Abdurrahman bin As, kad je ova armija prolazila u Tajfu, se pridružio njima sa svojom armijom. I slično mnoga plemena su mu se pridružila kako je prolazio. I to je učinilo, zbog toga je postala velika armija. Amar bin Madi Kareb i Kejs bin Mekšu, kako su oni bili znači zarobljeni, zapisano je i već sam ovo spominjao. Amar bin Madi Kareb se usprotivio muslimanskoj vladi zbog toga što je imao veliki taj neki u sebi ego i ponos. I Kejs bin Abde Jeguz je također mu se pridružio. Oba dvojica su posjećivali razna plemena i huškali na muslimane i znači velika protivnička znači opozicija se stvorila njihovim djelom. I tad su mu se svi pridružili osim jednog plemena koji su bili kršćani i koji su sklopili kao ugovor prijateljstva s poslanikom sallallahu alejhi ve sellem. I oni su ostali također lojalni svojoj kao prijateljskoj sporazumu i u toku ere Ebu Bekra radijallahu anhu. Kad su se vijesti došle u Jemen da velika armija sa Hazreti Muhadžirom dolazi, oni su znači stvorila se velika panika među tim narodom i tada je Kejs i Amar bin Madi Karib također se posvađali. Iako su se prvo dogovorili da se bore protiv Hazreti Muhadžirove vojske, sada su se borili jedan između drugog. Na kraju Amar bin Madi Karib je odlučio da se pridruži muslimanima. I onda je napao on je tad sa svojim narodom napao Kejsa i zarobio ga je. Hazret Muhadžir nije uzeo ga kao zarobljenika samo Kejsa. Također je zarobio Amar bin Madi Karib. Napisao je Ebu Bekru radijallahu anhu izvještaj i poslao je Ebu Bekru na sud.
Ebu Bekr radijallahu anhu mu je rekao sve šta je on uradio, znači zločine, kako je napustio vjeru, kako se pridružio znači poslije islama nevjernicima i rekao mu je da će biti ubijen ako nađe dokaze u vezi ovoga. Kako god Case je negirao da je on imao išta s time da ubije Bazoveja i zbog toga što je to urađeno u tajnosti nisu mogli dobiti nikakve dokaze da je Case to prisustvovao ubistvu i Hazreti Ebu Bekr ga nije ubio. Amar bin Madi Kereb u vezi njega Ebu Bekr mu je rekao da nisi postiđen kao šta se sve izdešavalo. Ako ti budeš kao pomagao ovoj religiji, Allah će ti dati kroz ovu religiju taj status. Hazreti Ebu Bekr je i njega oslobodio. Amar i Case su oba dvojica bili dozvoljeni da se vrate u svoja plemena. Amar je rekao, zaista ću prihvatiti savjet Emir al-Mu'minina i nikada neću raditi istu grešku ponovo. I oba dvojici je znači bilo oprošteno zbog nedostatka znači dokaza. Jedan historičar je zapisao da gdje je bilo potrebno da Ebu Bekr pokaže čvrstu ruku, to je uradio, gdje je znači oprost bio potreban, to je također uradio. Da je imao znači veliki način ili način uprave. Ebu Bekr je želio da sve njih sakupi pod zastavu islama i oprostio je mnogim znači poglavicama plemena koji su se vratili u islam ponovo. Kada su ovo sve doživjeli, ovi jemenski poglavice su znači prihvatile islam i prihvatile islamsku vladu i Ebu Bekr radijallahu anhu je smatrao da je u redu da im se s njima sarađuje i da im se oprosti. On im je znači umjesto da se ophodi s njima oštro, pokazao mehkoću i ljubav i nježno je s njima razgovarao i koristio je ove veze na način da se islam pomogne. Oprostio im je znači i ponašao se prema njima lijepo. Case i Amar znači isto su oprošteni. Oni su bili vrlo inteligentne osobe, vrlo hrabre osobe i Hazreti Ebu Bekr radijallahu anhu nije želio da oni odu u propast. I pomogao im je, znači želio je da oni postanu predani muslimani, a ne da napuste islam. I poslije toga Amar bin Madi Kerem nikada nije znači ostavio islam i živio je svoj život kao jedan dobar musliman. Allah mu je znači podario svoju pomoć i bio je vrlo uspješan u mnogim borbama poslije ovoga. Slično, Case je također se pokajao za svoje znači djela i Ebu Bekr mu je oprostio. I kad je ovo Ebu Bekr radijallahu anhu uradio, jednostavno je imao veliki utisak na druge ljude kada je ovu dvojicu velikih boraca arapskih oprostio i ovako se ponašao prema njima. I na ovaj način je ujedinio srca onih odmetnika koji su se vratili u islam. Da li to bilo iz njihove straha ili bilo kojeg razloga, srca njihova su bila znači ujedinjena. I na ovaj način Sidik radijallahu anhu, Ebu Bekr znači je ujedinio ih i njihova srca su počela da rade za korist islama. Drugim riječima, oni nisu bili prisiljeni, oni su ovo prihvatili i dali su svoju zakletvu da će biti poslušni Ebu Bekru radijallahu anhu. Hazret Muhađir je krenuo prema Lahđa u Nadžranu. Ti ljudi su tražili kao ugovor mira, ali Hazret Muhađir nije im to dao i onda su se podijelili u dvije grupe. Jedna grupa je bila sa Hazretim Muhađirom i borili su se u Adžibu, to je također mjesto u Jemenu. U Habisu se druga grupa borila pod komandom Hazreti Abdullaha. Neprijatelji se znači borili. Habis se zvalo to neko mjesto i Tarikul Habis je kao mjesto gdje se odvila ta borba. Ti ljudi su bili vrlo zli i kad je Hazreti Muhađir došao u Sana mjesto, mnogi su se ti razbježali, ali je on naredio da ih prate. Svan su tad ubili sve oni koji su mogli da uhvate i nisu bili im oprostili zato što su oni uradili mnoga zla djela, ali oni koji su se znači pokajali, njihovo pokajanje je bilo prihvaćeno
Oni koji su radili zla djela nije im se znači oprostilo. I postojala je nada da će se oni reformisati ponovo. Sljedeći detalji, znači su mnogo detalja ima, ja ću ovdje završiti i nastavit ću ako Bog da u sljedećoj hudbi. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر